Do proleća se završava isporuka svih aviona iračkom vazduhoplovstvu, a nakon toga se radi P2 model, ako sam dobro obavešten, i onda ćemo ući u proizvodnju i za vojsku. Mi nećemo imati tu dinamiku kao što ima iračko vazduhoplovstvo, naprosto nemamo taj novac da realizujemo u jednoj godini, ali ćemo u nekoliko godina realizovati ceo ugovor.